Paradu ponosa koja će biti održana 20. oktobra, kao i prvu, vlade će podržati, poručuje ministar Suad Numanović. Iako su iz NVO Kvir Montenegro pozvali baš njega da prošeta tog dana Podgoricom i održi govor, Numanović čeka da vlada odluči ko će biti njen predstavnik na paradi. Pitali smo i građane da li podržavaju paradu ponosa. Ako je suditi po anketi, Podgoričani nijesu baš tolerantni. Demokratski narod u demokratskoj zemlji uglavnom neće podržati povorku ponosa. To ne može da bude parada ponosa, ne znam kako bi to nazvao. Kojega ponosa? Oćemo, evo sve. Nećemo stvarno to. Ne, ja častim nikad. Ne. Zašto? Pa zato što to nije primereno mom karakteru. Osjećam da nemam potrebu za tim, mislim. To mi je totalno nebitno u životu i... Mnogima nebitno, ali LGBT zajednici bitno, i to jako. Od njih danas nismo uspjeli da čujemo kako napreduju pripreme za drugi crnogorski Pride. Vladi je bitno da se parada održi u demokratskoj atmosferi. Ako se bude održala, a održat će se, da tu svi damo doprinos i da pokažemo jedan stepen demokratije, čime se dičimo da smo kao građani, kao pojedinci, kao društvo na visokom stepenu demokratije. A kad se već dičimo demokratičnošću, treba da budemo i dosljedni tome, podsjeća Numanović. Razlog zbog kojeg još nije odgovorio organizatorima na poziv da bude učesnik parade je taj što, kako kaže, vlada još nije odredila predstavnika. Standardi u ostalim državama, u Njemačkoj, Holandiji, u mnogo razvijenim društvima ne podrazumijevaju možda personalno učešće ministara ili ne znam pojedinih članova vlade. Ministar vanjskih poslova Igor Lukšić pak vjeruje da crnogorsko društvo jeste napredovalo u poštovanju ljudskih prava, ali da nam treba još vremena kako bi prihvatili LGBT zajednicu. Parada koja će biti organizovana tokom ovog mjeseca podrazumijeva i ukupno napore više državnih organa kako bi ona protekla zaista na ovom mogućem redu i bila zaista još jedna preporuka da teme, ne postoje tabu teme u Crnoj Gori, već naprotiv da je Crna Gora na putu da sve oblike, sve aspekte ljudskih prava u potpunosti afirmiše i poštuje. A koliko smo kao društvo spremni da prihvatimo takvu afirmaciju LGBT osoba, pokazat ćemo već 20. oktobra. Ministar Numanović vjeruje da ćemo iz Podgorice poslati drugačiju razglednicu od one budvanske. Nereda, uvjeren je, neće biti.